Dijabetes je jedan od najvećih izazova savremenog čovečanstva i predstavlja veliko opterećenje ne samo za obolele osobe, nego i za njihove porodice, okruženje i društvo. Danas približno svaki 10. stanovnik Srbije ima dijabetes. Tokom skoro dvogodišnje pandemije koronavirusa, osobe sa dijabetesom suočavaju se sa brojnim teškoćama, a jedna od njih je nemogućnost redovnog odlaska kod lekara. Mi smo se trudili, znači, da savjetovanjem, pozivom naših pacijenata da odradimo sve što je moguće, znači na nivou doma zdravlja. Ukoliko je bilo nekih većih komplikacija, onda smo, znači, tražili pomoć endokrinologa ili naših internista. Osobe sa dijabetesom su u većem riziku od zdravstvenih komplikacija usled COVID-19 pandemije. Sad imamo puno mladih koji su se razboljeli sa komplikacijama. Šta je problem sa dijabetesom? Prvo, dođe do strašnog poremećaja glikoregulacije, znači metabolički i zdravstveno pacijent je ugrožen. S druge strane, imamo sada jednu poplavu novih pacijenata sa dijabetesom, kod kojih COVID, koji protutnji virus kroz njih, napravio je kod velikog broja pacijenata trajno oštećenje, pa trajno sad imaju dijabetes. Dijabetes sa komplikacijama, bez komplikacija, ma kakve druge bolesti da ima, nema prepreke da se vakciniš. Povodom Svetskog dana dijabetesa, Dijabetološki savez Srbije pokrenuo je kampanju pod nazivom 770.000, koja je humanitarnog karaktera, jer će prihod od prodaje maski biti iskorišćen za sprovođenje edukativnih kampova namenjenih deci sa dijabetesom. Tema kampanje je svakako da se unapredi dijabetološka zaštita, koja podrazume u stvari inovativnu listu lekova. Pod tim pojmom se podrazumevaju i lekovi koji nisu insulini, dakle neinsulinska terapija, koja generalno godinama već nije dostupna u Srbiji o trošku fonda, tako da nam je cilj da pokažemo koliko zapravo osoba sa dijabetesom boluje u Srbiji, 770.000, da ukažemo koliko je dijabetes kompleksna bolest. Rano otkrivanje je jedini put ka izlečenju, a redovna kontrola jedini način da se dijabetes drži pod kontrolom. Kompletna analiza krvne slike sa jutarnjom glukozom, a zatim i analiza tromesečnog glikoziranog hemoglobina jednom u 6 mjeseci, polazna su tačka u kontroli nivoa šećera u krvi.